Vlada Srpske usvojila je danas informaciju o spoljno-trgovinskom prometu Republike Srpske za prvih 6 mjeseci ove godine. Na preskonferenciji nakon sjednice vlade resorni ministar Predrag Luhaković tvrdi da je povećana pokrivenost uvoza izvozom za 5,20% u odnosu na prošlu godinu, te da je smanjen deficit spoljno-trgovinske razmjene. Po prvi puta spoljno-trgovinski promet u Republici Srpskoj od 2007. do 2018. godine premašio 4 milijarde konvertibilnih maraka i da je u ovom prvom, da kažemo, polugodištu veći za 9,85%, da kažemo, i da nam je pokrivenost uvoza izvozom premašila brojku od 70%. Sada je blizu 73% i smanjen je ukupni praktično deficit za negdje oko 3 miliona maraka i on iznosi negdje oko 680 miliona maraka. Razmjena sa Evropskom unijom je, kaže Gluhaković, 60,33%, a sa zemljama CEFTA 18,35%. U prvih pola godine u odnosu na isti period 2017. sa državama potpisnica CEFTA, Srpska je ostvarila povećanje ukupnog spoljno-trgovinskog prometa za 9,22%, povećala ukupni uvoz u iznosu od 5,91% i povećala ukupni izvoz od 14,1%. Sa zemljama Evropske unije, moram da kažem da nam je veći razmjena je veća negdje za 10,23%, izvoz je povećan za 13,6%. Gluhaković kaže da je dobrim rezultatima doprinijela dobra poslovna politika koju je vlada Srpske stvorila zajedno sa Privrednom komorom i poslodavcima, ali su uvjereni da je u svemu doprinijelo i 7 godina kampanje brendiranja proizvoda Naše je bolje koji provodi Ministarstvo trgovine i turizma. Izvozi drvo i proizvode od drveta, obuću, odjeću, znači namještaj, a kad je u pitanju uvoz, uvozimo znači proizvode široke potrošnje, piće, hranu. Govoreći o izvozu, tvrdi da BiH ima liberalni odnos sa Srbijom po pitanju izvoza, pa je od 13 otvorenih pitanja 9 riješeno, što na terenu znači manje čekanja na granici za robu koja iz BiH ide u Srbiju. Ministar Gluhaković tvrdi da nisu potpuno tačne informacije o sporazumu za izvoz velikih količina mlijeka i mliječnih proizvoda iz BiH. Nije to sve tako baš bajno kao što imamo informacije iz Sarajeva da smo mi otvorili granice. Morate da znate da nismo ispunili sve standarde i mi nemamo laboratorije koje su priznate u EU, koje možemo mi, znači ovdje uradimo analizu i da naš proizvod ide slobodno da prelazi granice. Inače, vlada je danas usvojila i nacrt zakona po kome Gradiška dobija status grada. Zatim preduzeće Autoputevi Srpske naložila oslobađanje od plaćanja putarine za invalidna lica, donijela odluku o davanju saglasnosti za privatizaciju 37 stanova u distriktu Brčko za potrebe porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i boraca i usvojila informaciju o učešću u regionalnom projektu borba protiv teškog kriminala na Zapadnom Balkanu.